U sklopu vojne vežbe Spremnost 20 na vojnom poligonu u Slunju održana je prezentacija sposobnosti nove kupole za borbeno oklopno vozilo Patria Kro 30L. Sve prikazane BOV Patria su u sastavu 1. mehanizovanog bataljona Tigrovi i 2. mehanizovanog bataljona Gromovi, koji su u sastavu gardijsko mehanizovane brigade. 3 BOV Patria su bile prikazane sa daljinski upravljanom oružnom stanicom UT-30 MK2 Kro. Kupola je opremljena automatskim topom MK44S kalibra 30 mm, spregnutim mitraljezom M204 kalibra 7,62 mm i dvocenim lanserom izraelskog protivoklopnog raketnog sistema Spike. Međutim, protivoklopne rakete Spike još nisu nabavljene. Jedna Patria je prikazana sa automatskim bacačem granata MK19 kalibra 40 mm, čija je osnovna namena uništavanje neprijateljske žive sile i lako oklopljenih vozila. Ovo vozilo je ostalo u senci Patria sa izraelskim Duos 30L kupolom, mada nema sumnje da će i bacač granata na Patriji biti vrlo efikasan kada bude ušao u operativnu upotrebu. Plan je da se trenutno vojska Hrvatske opremi sa 8 Patria sa Elbitovom kupolom Duos 30L, a ukupno treba da se opremi 30 Patria sa ovom kupolom, jer Hrvatska u NATO ima obavezu da ima jednu spremnu oklopnu brigadu za brza dejstva. Prikazane oružne stanice su instalirane u Dok-Ingu. Jedna Elbitova kupola košta oko 700.000 eura, pa bi opremanje jednog bataljona Patria sa ovom kupolom koštalo oko 21 milion eura. Procena je da će cena domaće kupole za Lazara 3 u varijanti borbenog vozila pešadije sa zastavenim topom kalibra 30 mm i 2 lansera protivoklopnih raketa biti 3 puta jeftinija od izraelske koju je kupila Hrvatska. Molim za vaše mišljenje.